Nešto malo manje od 12 sati dijeli nas od otvaranja birališta širom Bosne i Hercegovine. Za izbore sve je spremno. Ono po čemu će ove izbori ostati zapamćen je što nikada nije bilo više kandidata, a nikada manja zainteresiranost građana. Oko 5100 glasačkih mjesta širom Bosne i Hercegovine bit će otvoreno sutra u 7 sati ujutru, a zatvoreno u 19 sati. Glasaće 3.144.296 registriranih birača, koji će birati 135 načelnika i 5 gradonačelnika, te 29.652 vijećnika. Za područje cijele Bosne i Hercegovine ukupno je ovjereno 29.792 kandidata. U Federaciji Bosne i Hercegovine će se birati 78 općinskih vijeća, 58 skupština opštine Republike Srpske, 5 skupština gradova u Republici Srpskoj, te skupština Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Ovjerena su ukupno i 383 politička subjekta, od čega 84 čine političke partije, 59 je koalicija, 224 nezavisna kandidata, 16 lista nezavisnih kandidata te 2251 kandidatska lista. Jutros od 7 sati je na snazi izborna šutnja i trajaće sve do zatvaranja glasačkih mjesta 7. oktobra u 19 sati. Za vrijeme izborne šutnje zabranjeno je objavljivanje anketnih istraživanja o rezultatima predstojećih izbora, a prvi nepotpuni preliminarni rezultati očekuju se u nedjelju u ponoć.